Obaveštavam sve zainteresovane za studije na Balkanu univerzitetu u Skoplju da je prijava počela. Prijavljivaće prijavljiva se u Turskom kulturnom centru svakim radnim danom od 9 do 3. Ove godine će se primiti 20 kandidata, naravno koji budu najbolji na prijemnom ispitu. Prijemni ispit će se obaviti 22. aprila u 10 časova u prostorijama kulturnog centra. Prijemni se ispit sastoji iz dva dijela iz testa engleskog jezika i test inteligencije.